Svečanom akademijom u prisustvu velikog broja zvanica iz sveta nauke, privrede i predstavnika partnerskih fakulteta te univerziteta iz Kine i Rusije, Ekonomski fakultet u Subotici obeležio je danas 54 godine postojanja. 54 godine su stvarno velike, vremenski posmatrano za ocjenu rada i rezultata, i mislim da se prvo fakultet održao na ovim prostorima, jak razred Subotice pa Vojvodine i šire. Svaki dekan je u svom mandatu dao određeni doprinos. Sigurno fakultet ne bi bio toliko jak da nije pod krovom našeg univerziteta u Novom Sadu i ljudi koji vode rektora i projektora univerzitet i koji davaju, slobodno da kažem, ovakvu slobodu i mogućnost da svaki fakultet se razvija samostalno, a tamo gdje treba određena podrška, ona je prisutna od krovne kuće kao što je naša u Novom Sadu, koji ima stvarno ugled i u Europi i svijetu. Šta dalje činiti? Pa imamo dosta novih ideja. Idemo na zajedničke monografije, idemo na potpisivanje novih sporazuma sa privredom, idemo na potpisivanje sporazuma sa univerzitetima šire u svetu, idemo na učešće na međunarodne konferencije, pripremamo nova izdanja knjiga i imamo jednu dobru ideju da se malo približimo i strukovnim studijama i da verovatno u nekoj perspektivi približimo strukovno i akademski kad je pitanje Vojvodina, znači ono smislu da imamo jednu jako ekonomsku misao u Vojvodini, a kad imamo Vojvodinu imamo i Srbiji, kad u Srbiji imamo Evropi. Imamo negdje po 6100 studenata i mi smo drugi po veličini na univerzitetu po broju studenata i preko 15.000 je do sad diplomiralo. Svake godine upisujemo između 700 i 800 studenata na osnovne studije i negdje oko 300-350 na master studije. Ja obično kažem da je ovo, kao i bilo koji drugi, jedan od 14 najvažnijih fakulteta univerziteta u Novom Sadu. I tako i mislim. Ali sa druge strane, veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da sam danas ovdje u Subotici na Ekonomskom fakultetu našeg univerziteta, koji pokazuje veliku inicijativu, koji je fakultet našeg univerziteta o kome se priča. I to je dobro. Priča se o dobrome, priča se među našoj zemlji, priča se, moram da kažem, u evropskim okvirima zbog određenih aktivnosti koje se organizuju, kako u Subotici, kako u Novom Sadu, ali u Bujanovcu, pa i u drugim mestima u kojima ekonomski fakultet našeg univerziteta i naša univerziteta od celina imaju svoje aktivnosti. Sa druge strane, mislim da je veoma važno što i ovaj fakultet u sklopu čitavog našeg univerziteta sprovodi veoma agilnu i aktivnu međunarodnu saradnju. Kroz direktnu saradnju u oblasti nauke, ali i direktnu saradnju u oblasti realizacije određenih studijskih programa. Moramo da tražimo mnoge načine šta je to što je interesantno za tržište rada. Moramo da tražimo koji su to nastavni profili, koji se traže kako na našem ekonomskom prostoru, tako i šire od toga, i mislim da je tu ekonomski fakultet veoma agilan nakon traženja adekvatnog studijskog programa i to moramo podržati, moramo da nastavimo na takav način. Sa druge strane, unutar našeg univerziteta treba da forsiramo saradnju među fakultetima, da iznalazimo šta to inženjeri i ekonomisti treba da rade, ili ljudi sa poljoprivrednog fakulteta i ekonomisti, ili sa poljoprivrednog matematičkog fakulteta, da prosto svo ono znanje koje imamo sakupljeno unutar našeg univerziteta treba kombinovati da bismo napravili stručnjake koji su danas zaposleni. Univerzitet u Novom Sadu i svi njegovi fakulteti proglasili su 2014. godinom zapošljivosti. Dakle, da razmišljamo o tome šta to treba da menjamo u sebi i oko sebe, šta to treba da menjamo u onome što mladim ljudima nudimo kao znanje da bi popravili zapošljivost. Mislim da svi zajedno idemo u dobrom pravcu što se pravi. U sklopu obeležavanja Dana fakulteta promovisana je monografija Finansijska kriza i načini prevazilaženja, u čijoj izradi je, pored pet autora profesora sa Ekonomskog fakulteta, učestvovao i tim profesora Omskog državnog fakulteta Fjodor Mihajlović Dostojevski. Monografija je objavljena na srpskom, ruskom i engleskom jeziku. Gledajući sa aspekta nas i kao zemlje i Evropske unije, a pet autora je pisalo ispred Omskog državnog univerziteta Fjodor Mihajlović Dostojevski iz Ruske federacije. Čućete izlaganja drugoga redaktora, profesorice Ljubmile Ivanove,
koja je i dekanica fakulteta. Njihova su isto zapažanja interesantna kad je u pitanju kriza, ali se ona drugačije odrazila kod njih u odnosu na evropske zemlje. Mogu da kažem da je ovo jedan veliki poduhvat, jer se retko fakulteti opredeljuju da ovako nešto rade. Više su vezani za operativu rada, onu tekuću. Mi smo se opredelili da napravimo zajedničku monografiju, da monografiju oštampamo na tri jezika, na srpskom, na ruskom i na engleskom jeziku, i tako smo to uradili i stavili ove korice. Znači, na sva tri jezika monografiju ćemo podeliti maltene svim državnim fakultetima, ekonomskim fakultetima vezano za menadžment u Srbiji, u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, Sloveniji, imamo tu kolege Slovenije, Makedoniji, a kolege iz Ruske federacije će jedan broj monografija podeliti na njihovim državnim univerzitetima koji se bave ekonomijom, ne samo u Omsku, nego i u Sankt Petersburgu i u Moskvi, u nekim drugim većim, ajde kažem, univerzitetskim centrima. Suština je da ova literatura ili ovaj oblik monografije može biti i jedna šira literatura za doktorske studije. Mi smo, danas ćemo imati kratka izlaganja oko pojedinih delova monografije. Mi dalje nastavljamo našu saradnju sa drugom monografijom koja se umeđu vremenu radi ponovo sa Univerzitetom Fjodor Mihajlović Dostojevski iz Omska. Ona se odnosi na korporativno upravljanje i bit će interesantno iduće godine da vidimo kako ko gleda na taj aspekt korporativnog upravljanja. Мы очень рады. Ту монографию, которая у нас получилась. Meni je veoma drago što smo uspeli uraditi ovu monografiju. U njoj su veoma interesantni načini prikazivanja analize na tržištu Srbije i Rusije. Knjiga će biti veoma zanimljiva jer sadrži iskoncentrisano sve ono što će biti interesantno za studente i za doktorante. Dekan, profesor dr. Vunjak, je napomenuo da to neće biti poslednja monografija i bit će nam veoma drago da možemo nadalje učestvovati u sledećim takvim radovima.